U nastavku prve tematske sjednice Skupštine grada Bijeljina odbornici će govoriti o izgradnji autoputa kroz Semberi, u projektu gasifikacije i fazi u kojoj se on trenutno nalazi, izgradnje sportske hale u Semberi, ali i drugim infrastrukturnim projektima koji su većinom proistekli iz sporazuma Mišić-Dodik koji je potpisan za prethodne lokalne izbore. Inače, prva tematska sjednica Skupštine grada Bijeljina prekinuta je sredinom aprila zbog neprisustva gradonačelnika, kako je tada rečeno, iz Skupštine grada. Međutim, prethodnih dana u Bijeljini situacija je sve komplikovanija. Na relaciji gradonačelnik-skupštinska većina traje, slobodno se može reći, rat sa opštenjima, gdje skupštinska većina gradonačelnika optužuje za nesposobnost u vođenju grada, a gradonačelnik Bijeljine skupštinsku većinu i koaliciju Dogovor za Bijeljinu optužuje za brojne mahinacije i zloupotrebe službenog položaja. Može se očekivati, kako kažu i iz gradske uprave, ali i iz skupštinske većine, da veliki broj ovih projekata naiđe na neodobravanje ili da ne dođe do dogovora između skupštinske većine i gradonačelnika, iako i jedni i drugi tvrde da su otvoreni za dogovor i za saradnju. Toliko iz Bijeljine za ovo javljanje.